Projektno-tehničku dokumentaciju za uređenje objekta u dvorištu Muzeja Ponišavlja rade stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, a krajem maja znaće se i koliko sredstava je neophodno izdvojiti za ovaj posao, kaže vršilac dužnosti direktora ove ustanove kulture Bojan Ranđelović. Zgrada ima dva sprata, a namenski će se raditi galerijski prostor, biblioteka, depo i 4 kancelarije. To je prioritet ne samo Muzeja Ponišavlja, nego i gradske uprave Pirot, da bi iselili kancelarijski prostor iz samog objekta Muzeja Ponišavlja u novom objektu, a i da bi muzej dobio određene prostorije kako bi planirao da se neke zbirke tamo nađu, a koje su sad u depojima ili u samoj zgradi Muzeja Ponišavlja. Muzej upravlja i tvrđavom na Kaleu, gde počinje digitalizacija sadržaja. Znate da smo radili multimedijalne klipove za multimedijalne displeje koje će da se instaliraju u svih 5 kula i oni će biti tematski. Također instalirat ćemo i multimedijalne kioske. Jedan multimedijalni kiosk bit će i u dvorištu muzeja, jedan ispred turističke organizacije, jedan u srednjem gradu i četvrti bit će ispred arheološke postavke, tako da će to oplemeniti sadržaj u tvrđavi. Paralelno ćemo formirati ovde komisiju koja će se baviti i ostalim sadržajima koje sadržajima u službi posetioca tvrđave. Ni ove godine neće izostati izdavačka delatnost. Istoričar i kustos Muzeja Ponišavlja Mila Panajotović sa etnologom Leom Vučić priprema izložbu i knjigu pod nazivom Svadba u pirotskom kraju. U martu će se znati da li će ovo izdanje finansirati Ministarstvo kulture ili sam muzej. Radi se o izložbi i o knjizi Svadba u pirotskom kraju, koju ću raditi zajedno sa koleginicom etnologom Leom Vučić. Tako da negde krajem marta se očekuju rezultati, a ova realizacija je planirana za novembar mesec. Koristim priliku i da pozovem građane da, eto, ako imaju nešto od tih svadbenih predmeta, eksponata, da donesu kod nas u muzej. Takođe, potrebne su nam i te venčane fotografije, kako uramljene, tako i one malo manje iz albuma, da mi to skeniramo. Biće organizovane i brojne manifestacije tokom godine, najavljuju u muzeju. Najpre Noć muzeja, Muzej 10 za 10 i izložba i konkurs za najbolju fotografiju. U avgustu je treći festival Ćilima, u septembru Dani evropske baštine kao i Noć istraživača koja će biti održana najverovatnije u oktobru.